Herson je potencijalni ključ mira u oružanim sukobima Rusije i Ukrajine, smatraju pojedini analitičari. Washington i Brisel čekaju ishod bitke da otvore pregovore sa Ruskom federacijom, što može da doprinese zaštiti od eskalacije rata. Pobjeda nad ruskom vojskom na jednoj od najvažnijih kapija Azovskog mora i Krima mogla bi da da pravu priliku za početak pregovora. Ukoliko ukrajinska vojska osvoji Herson, pobjeda bi dobila ne samo na vojno-strateškom, već i na političko-diplomatskom značaju, smatraju neki od analitičara NATO-a u Briselu. Slobodan Samardžija, nekadašnji dopisnik lista Dnevnog politika iz Moskve, gostovao je u jutarnjem programu Kurir televizije, gde se dotakao najavljene velike bitke u Hersonu, kao i samog evakuisanja civila za te teritorije. Pre svega se civili evakuišu jer se očekuje velika bitka i razaranja. Više neće biti u Hersonu i sa jedne i sa druge strane vojnici koji će pucati kalašnjikovima. Biće bombardovanje iz sve snage, odnosno avijacija i raketni sistemi, rekao je Samardžija. Ova bitka može da znači dve stvari. Prva je da ako Rusi pobede, to će praktično da znači da Ukrajina nema više šta da traži u ovom ratu. Sa druge strane, ako Ukrajina ostvari neki uspeh, to bi značilo da bi Rusija ponovo morala da se prepakuje kao što je to činjeno sa komandom i rukovodstvom vojske. Rat se neće završiti sa padom Hersona, ali će mnogo uticati na dalji tok rata, istakao je Samardžija. Mirko Škrbić, potpredsjednik izvršnog odbora SPO, se nije složio sa Samardžijom i naveo je da je velika bitka u Hersonu samo pozicioniranje za neke buduće pregovore. Trenutne najave za sedanje za pregovarački sto ni malo ne liče na najave o pregovorima. Vidite kakve su im izjave. Jedni i drugi kažu spremni smo za pregovore, ali pod našim uslovima, rekao je Škrbić.